zbog sumnje na korupciju obustavljeni projekti u Ministarstvu sigurnosti Bosne i Hercegovine. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je formiralo predmet na osnovu akta u kojem se za zloupotrebu položaja između ostalih prijavljuju ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić i pomoćnik ministra Samir Rizvo. Serija istraživačkih tekstova Fokusa o koruptivnom djelovanju pojedinaca unutar Ministarstva sigurnosti Bosne i Hercegovine i to u mreži u kojoj su bili uključeni i pojedinci iz drugih bosansko-hercegovačkih institucija kao i međunarodnih organizacija dovela je do toga da se za sada obustavi milionski projekat u našoj državi. Vrijedan je 1,35 miliona švicarskih franaka. Riječ je o projektu unapređenja informacijskog sistema o migracijama za jačanje upravljanja migracijama, azilom i granicom u Bosni i Hercegovini, obustavljen je zbog sumnji u korupciju. Dogovor sa donatorom. Informaciju o tome da je ovaj projekat obustavljen potvrdio je za Fokus glasnogovornik Međunarodnog centra za razvoj migracione politike Bernard Schragel. ICMPD je bio implementator ovog projekta koji je započet 2021. godine. Projekat je prekinut u dogovoru sa donatorom kako bi se sprovela objektivna istraga, naveo je Schragel za portal Fokus. Fokus je krajem novembra otkrio aferu o malverzacijama kod provođenja projekta unapređenja sistema biometrijske identifikacije stranaca. Riječ je o projektu za kojeg je sredstva dala Evropska unija, a koji je usko vezan sa navedenim projektom kojeg je finansirala Švicarska i koji je za sada obustavljen. Kako smo također ranije objavili, tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo predmet na osnovu akta u kojem se za zloupotrebu položaja između ostalih prijavljuju ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine Nenad Nešić i pomoćnik ministra Samir Rizvo. U krivičnoj prijavi su potvrđene informacije koje je objavio portal Fokus, a koje upućuju na favoriziranje firme Page iz istočnog Sarajeva. Nju je osnovao Igor Goljanin, nekadašnji šef kabineta ministra sigurnosti, dok je na ovoj funkciji bio Dragan Mektić. Kako nam je ranije Goljanin i sam potvrdio, on je u prijateljskim odnosima sa Rizvom. U niz projekata vezani za strance u našoj državi uključena je i austrijska organizacija Međunarodni centar za migracijsku politiku. Iz ove organizacije su za Fokus tada potvrdili informaciju da je Bekir Rizvo, sin Samira Rizve, uposlen u ovoj organizaciji i to na poziciji projektnog asistenta. Inače, iz ove organizacije ranije su za ovaj portal potvrdili da je Samir Rizvo jedna od kontakt tačaka u državnim institucijama, tako da osoblje ove organizacije po raznim pitanjima kao i sa projektima direktno radi s njim. Kako je portal Fokus objavio u maju ove godine, direktor ICMPD-a Mihael Spindeleger, inače bivši šef diplomatije Austrije, nakon navoda o korupciji pokrenuo je istragu u vlastitim redovima. Ova istraga je trajala sve do prije nekoliko dana, o čemu su nas obavijestili iz ove organizacije. Naveli su da je ova interna istraga pokrenuta kako bi se procijenila usklađenost implementacije projekta sa važećim pravilima i propisima i kako bi se identifikovale potencijalne nepravilnosti, nedolično ponašanje ili neefikasnost. Istraga nije utvrdila očigledne nepravilnosti ili nedolično ponašanje. Međutim, utvrđena su otvorena pitanja u vezi sa mogućim sukobom interesa angažovanog eksternog stručnjaka. O mogućem postojanju ovakvog sukoba interesa razgovarano je između ICMPD-a, korisnika i donatora tokom realizacije projekta i odlučeno je da se nastavi implementacija projekta. Međutim, postojeće nedoumice donatora projekta nisu se mogle razbiti. Iako istraga nije pronašla dokaze o stvarnom sukobu interesa, donator smatra da su ove sumnje razumljive. Shodno tome, projekat je prekinut u dogovoru sa donatorom, to jeste Švicarskom, naveo je Schragel. Istaknuo je da je imenovan novi regionalni menadžer ICMPD-a za Zapadni Balkan, a da je u međuvremenu jedan od članova osoblja ove organizacije, to jeste lokalni menadžer projekta, dao ostavku. S obzirom na informaciju da je Spindeleger
prethodno suspendovao dva uposlenika ICMPD-a u Sarajevu, od kojih je jedan bio upravo sin Samira Rizve, a drugi Asmir Kedić. Pitali smo Šregla da nam otkrije o kome se radi, međutim on to nije učinio. Napomenimo na kraju i to da se nakon pisanja Fokusa o malverzacijama u vezi sa projektima iz Europske unije u cijelu priču uključio i Europski ured za borbu protiv prevara, o čemu je Fokus također ranije izvijestio javnost. Hoće li se Biden povući? Izvor za Reuters: da, gotovo je. Drugi izvor, zvaničnik Bidenove kampanje, rekao je suprotno: da, gotovo je, samo je pitanje vremena. Američki predsjednik Joe Biden ozbiljno shvaća pozive da se povuče kao demokratski predsjednički kandidat i više demokratskih zvaničnika smatra da je samo pitanje vremena kada će otići, objavila je agencija Reuters, pozivajući se na izvore upoznate sa tim pitanjem. Stvarno preispituje savjest, znam to pouzdano, rekao je jedan od izvora koji je želio ostati anoniman, vrlo ozbiljno razmišlja o tome. Biden, koji ima 81 godinu, je suočen sa sve većim pritiskom u stranci da prepusti svoje mjesto na vrhu liste nakon što je loša izvedba u debati protiv bivšeg predsjednika Donalda Trumpa, republikanskog kandidata, izazvala zabrinutosti zbog njegovih godina i o mogućnosti pobjede u novembru. Predsjednik se prkosno protivio tim pozivima, tvrdeći da je osvojio milijone glasova u predizbornim utrkama u posljednjih nekoliko mjeseci i da je on izbor demokratskih glasača. U srijedu je rekao da daje sve od sebe u izborima 2024. godine. Još jedan od izvora, zvaničnik demokratske stranke u Kongresu, rekao je da se čini da će predsjednik odstupiti nakon što su ga zastupnici, uključujući vođu većine u Senatu Chucka Schumera, navodno pozvali da odustane od utrke. Čini se kao da je pitanje kada, a ne hoće li, rekao je zvaničnik. Biden se oporavlja od bolesti COVID-19 u svome domu. U četvrtak nije imao nikakvih javnih događanja nakon puta u srijedu u Nevadu. Bidenova kampanja fokusira se na 3 od 7 država nakon rasprave. Put do pobjede je uzak, ali prijedlozi da odstupi za sad su odbačeni. On se ni oko čega ne dvoumi. Predsjednik je odlučio, rekao je zamjenik voditelja kampanje Quentin Falks u Milwaukeeu, gdje se održava republikanski skup. Joe Biden je rekao da se takmiči za predsjednika Sjedinjenih Država. Naša kampanja se nastavlja. Drugi pak izvor, zvaničnik Bidenove kampanje, rekao je upravo suprotno: da, gotovo je, samo je pitanje vremena. Tabuti sa posmrtnim ostacima 4 žrtve danas krenuli u Kamičane. Najmlađi je imao 23 godine. Riječ je o žrtvama koje su 1992. godine ubijene na području Korićanskih stijena, Čarakova i Kozarca. Tabuti sa posmrtnim ostacima 4 žrtve proteklog rata sa područja Prijedora, koji će biti ukopani sutra nakon kolektivne dženaze u Kozarcu, danas u 11 sati su ispraćeni iz identifikacionog centra Šejkovača. Tužna kolona sa tabutima žrtava će se kratko zaustaviti u Sanskom mostu, potom u Ključu, zatim u Bosanskom Petrovcu, u Bihaću, Bosanskoj Krupi, Bosanskoj Otoci, Bosanskom Novom, u Prijedoru, dok je dolazak u Kamičane predviđen večeras za 20 sati. Kako je saopšteno iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, riječ je o žrtvama koje su 1992. godine ubijene na području Korićanskih stijena, Čarakova i Kozarca. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana ove godine u Kamičanima jeste Forić Kasima Alija. On je imao svega 23 godine kada je ubijen u junu 1992. godine na području Kozarca. Njegovi posmrtni ostaci ekshumirani su na lokalitetu Sivci Mekteb 1998. godine,
Alija će nakon dženaze biti ukopan u šehidskom mezarju Kamičani. Najstarija žrtva koja će biti ukopana je žena i radi se o Musić Ibre Bademi, rođenoj 1942. godine. Ona je imala 50 godina kada je ubijena u Čarakovu kod Prijedora. Njeni posmrtni ostaci su ekshumirani 2018. godine na lokalitetu Alića šuma u Čarakovu, a njeni posmrtni ostaci će biti ukopani na šehidskom mezarju Čarakovo. Osim ove dvije žrtve, ove godine će konačan smiraj naći i Musić Hajre Nazif, rođen 1960. godine u Čarakovu. On je ubijen u julu 1992. godine, a njegovi posmrtni ostaci su u Čarakovu na lokalitetu Žeger, ekshumirani u martu prošle godine. On će također biti ukopan u šehidskom mezarju Čarakovo. Nakon kolektivne dženaze u Kozarcu, ukopan će biti i Ali Nedžiba Enver, rođen 1966. godine u Skoplju u Makedoniji. Ubijen je 1992. godine na Koričanskim stijenama na Vlašiću, a njegovi posmrtni ostaci su ekshumirani kada je na ovom lokalitetu otkrivena posljednja masovna grobnica u septembru 2017. godine. On će biti ukopan u šehidskom mezarju Kamičani.